Always trust. We ask the questions. What is needed in the world? Is that going to be? Himzo Selimović obavljao je funkciju direktora Direkcije za koordinaciju policijskih tijela Bosne i Hercegovine od 2010. godine. 8 godina bio je komesar policije MUP-a kantona Sarajevo. 1991. godine počeo je policijsku karijeru na različitim dužnostima i poslovima, od komandira policije u rodnoj Foči preko ratnog angažmana u Goraždu, preko Fojnice i Ilijaša do Sarajeva. Za Al Jazeeru govori zašto je podnio ostavku na mjesto direktora Direkcije za koordinaciju policijskih tijela Bosne i Hercegovine. Ističe da je trenutna situacija u Bosni i Hercegovini vrlo ozbiljna, te da političari moraju preuzeti odgovornost za stanje u zemlji i obezbijediti uslove za nesmetan rad policije. Gospodine Selimoviću, dobrodošli u program Al Jazeere. Bolje vas našao i pozdrav našim gledateljima. Gospodine Selimoviću, ostavku ste podnijeli između ostalog, uz obrazloženje da niste mogli članovima predsjedništva Bosne i Hercegovine garantovati sigurnost. Zašto im niste mogli garantovati sigurnost? Pa ja sam hipotetički rekao članovima predsjedništva, a mislio sam dakle i na njih i na sve štićene osobe koje direkcija za čiju je sigurnost odgovorna, kao i objekte institucija BiH koje su u nadležnosti Direkcije za koordinaciju policijskih tijela. I to sam rekao u kontekstu svega ovoga što se dešava, stalnog dolijevanja ulja na vatru, dizanja tenzija. Neodgovorno bi bilo reći osobama za čiju sigurnost sam odgovoran, da sam potpuno siguran da mogu doći na svoje radno mjesto bezbjedno, jer oni treba im vrijeme i prostor kroz koji će proći da bi došli na posao, da sam potpuno siguran da neće doći do protesta i da sam potpuno siguran da neće pojedinci ili grupe iskoristiti to i na isti način pokušati da ugrože živote ljudi i imovine kao što su tu uradile u petak. Dakle, lično se smatram odgovornim, zbog toga što nisam u stanju, nisam dakle kriv, nije do mene, ali sam objektivno odgovoran, znam kao direktor direkcije koja je nadležna za sigurnost ličnosti koje štitimo i za sigurnost objekata koje štitimo, objekta predsjedništva. Kad već govorimo o tome, kako biste vi okarakterisali trenutno stanje u Bosni i Hercegovini ili bar u jednom njenom dijelu Federacije BiH? Situacija je dosta složena. Ovi posljednji događaji je zaista usloženi i ukoliko vrlo brzo svi koji mogu dati doprinos stabilizaciji tog stanja, a ne dalje dizati tenzije i držati atmosferu zapaljivom, može doći do daljih problema. Što znači vrlo brzo? Koliko je to? Dan, dva? Juče. Dakle, nema se vremena. Jesu li ljudi svjesni odgovornosti pred građanima, pred javnosti? Dajte uradite nešto konstruktivno, nešto na prevazilaženju stanja, nešto na stabilizaciji stanja. Zanemarite lične i druge interese. Gledajte interes građana ove napaćene zemlje. Direkcija je dio, formalni dio sigurnosnog sistema Bosne i Hercegovine i koja ima svoje nadležnosti. Dakle, fizička i tehnička zaštita ličnosti i objekata. Fizička i tehnička. Nema operativne, nema druga. Dakle, ne može ni direkcija, ali ni bilo koja druga agencija policijska u Bosni i Hercegovini, kojih je 16 sa direkcijom, imaju sve svoje nadležnosti definisane zakonom. Ne može samostalno funkcionisati. One moraju tijesnom saradnjom, koordinacijom da izvršavaju, da budu samo na taj način uspješni u izvršavanju svojih poslova i zadata. Hoćete da kažete da vam je neophodna svakako i politička podrška da se ove stvari prevaziđu? Pa naravno. Politika kreira ambijent življenja. I sa tim izazovima koji su kao posljedica njihove politike, bilo koje vlasti, opozicije,
determinišu sigurnosni problemi i policija u takvom ambijentu složenom izvršava poslove i zadatke i zadužena je da obezbijedi ličnu imovinsku sigurnost, dakle građana, imovine, privatne, društvene, državne i tako dalje. Ja ću vam sad reći. Direkcija za koordinaciju policijskih tijela Bosne i Hercegovine je uspostavljena prije 4 godine. Nakon 10-godišnjih aktivnosti na reformi policije u Bosni i Hercegovini, shodno zahtjevima Brisela kao standardi koji se moraju ispuniti na daljem putu BiH prema Europskoj uniji. To je bio kompromis koji se mogao postići između domaćih vlasti koji je bio prihvatljiv za Europsku uniju. A što je nama danas donio taj kompromis? Evo vidjeli smo što se desilo 7. februara u nekoliko gradova širom federacije. Gorele su državne, vladine institucije, zgrade kantonalnih vlada. Policijom se nije moglo koordinirati onako kako je trebalo, očigledno. Zbog čega uopšte onda direkcija? Dokle su dosegle vaše nadležnosti u tom smislu? Direkcija nema naredbodavnu ulogu ni prema jednoj agenciji. Odnosno, svi 16 policijskih agencija u Bosni i Hercegovini su potpuno operativno i financijski samostalni. Nema direkcija naredbodavnu ulogu. Ali smo mi apsolutno sigurni, kao i svi oni koji su insistirali na donošenju ovog zakona koji, kao što sam rekao, proizvod aktivnosti reforme policije, da je podrška direkciji da u potpunosti implementira svoje nadležnosti, u stvari novi kvalitet u policijskoj strukturi, poboljšanje međusobne komunikacije, saradnje i zajedničke aktivnosti policijskih agencija u izvršavanju njihovih zadataka. Uslov za uspostavljanje direkcije bio je i ukidanje vizne liberalizacije, jedan od uslova iz mape puta. I stvaranje uslova za njen normalan rad. Mi još uvijek, od kad smo uspostavljeni u 4 godine, nismo riješili neka ključna pitanja od smještaja, još smo uvijek podstanari ovdje. Još do prije godinu dana smo bili na 3 lokacije u Sarajevu, u totalno neuslovnim uslovima. Da se vratimo malo na događaj od 7. februara, vratit ćemo se nadležnostima agencije i vas kao direktora, mada ste podnijeli na poziv u ostavku. Dakle, kada ste obrazlagali vašu ostavku, između ostalog ste također naveli da ste imali saznanja da su određene grupe i pojedinci bili organizovani, kako u Sarajevu, tako i Tuzli. Šta govore ta vaša saznanja? Ko ih je organizovao? Ko stoji iza njih? I kakvi su bili motivi? Određene informacije i način kako se sve to dešavalo ukazuju na elemente organiziranosti. Od ključne važnosti, ja sam uvjeren da će nadležna agencija koja sa tužiteljstvom, uz rukovođenje tužiteljstva, vodi istragu, utvrditi sve činjenice koje će rasvijetliti u potpunosti ono što se je dešavalo. Koji su to elementi koji su ukazivali? Ključne, ja, u ovom trenutku ja vam ništa dalje, molim vas, saslušajte me, da mogu konkretnije govoriti. Od ključne je važnosti da ta istraga dođe do izvršilaca ovih teških krivičnih djela ugrožavanja života, policajaca i drugih učesnika i teškog rušilačkog ponašanja nad objektima predsjedništva i kantonalne vlade i općine centra. Kad za Sarajevo, tako i za drugi i za druga mjesta gdje su protesti bili sa ogromnom materijalnom štetom i velikim brojem povrijeđenih. Ta istraga mora da i trebala bi, ja sam uvjeren da hoće, da se zaključi, da potpuno rasvijetli je li bilo organizovanosti eventualno u smislu onih koji su se rušilački ponašali. Ne dovodimo uopšte pitanje proteste. Mirno, dostojanstveno, civilizacijsko ponašanje, to je nešto što je neupitno, što je i poželjno u ovakvoj situaciji ovoj zemlji. Je li bilo eventualne organizovanosti da se krene u takva ponašanja? Ko stoji iza toga? Koji su pojedinci koji su to radili i grupe? I da se najstrožije kazne. Svaki pritisak na policiju i pravosuđe u tom pravcu vodi anarhiji i haosu. I to trebamo biti jasni i jesmo svjesni posljedica koje bi mogle biti ako se bude išlo u tom pravcu. Možete li mi bar reći jesu li to određeni političari, političke partije? Bilo bi neozbiljno u ovom trenutku špekulisati, ali sam siguran da će istraga utvrditi sve činjenice vezano za proteste i za njihove posljedice. Jeste li vi kao direktor Direkcije za koordinaciju policijskih agencija ili tijela u BiH, koji ste evo rekli da ih ima 16, ovog 7. februara imali uvid
stanje na terenu? Jeste li imali dovoljno informacija? Jeste li vi mogli raditi svoj posao? Odnosno koordinirati rad tih agencija? Direkcija za koordinaciju policijskih tijela ni od jedne agencije u Bosni i Hercegovini nije dobila bilo kakvu informaciju koja bi ukazivala na ono što će se desiti tog dana. I od tog dana i do današnjeg dana. Jedna od nadležnosti direkcije jeste i dnevno prikupljanje informacija o značaju za sigurnost zemlje, njihova analiza, korištenje i dostavljanje nadležnim tijelima. Mi smo 3 godine pokušavali i do današnjeg dana nismo uspjeli da usaglasimo procedure postupanja policijskih agencija i međusobnu saradnju, koordinaciju u slučaju osiguranja VIP osoba, objekata koji se posebno štite i međusobnog obavještavanja. U kriznim situacijama? Ne, to je jedna procedura. Druga procedura, nakon terorističkog napada na ambasadu Sjedinjenih Država u Sarajevu, mi smo inicirali usaglašavanje procedura za postupanje u kriznim situacijama. Do današnjeg dana, eto skoro 3 godine, ni to nije usaglašeno. Zašto, gospodine Selimović, ko je to opstruirao? Ne može se postići saglasnost svih policijskih agencija, nažalost. E, to je ona spremnost. Dakle, zakonski okvir je takav pravni da omogućava to. Sad treba doći do izražaja potpuna volja i opredeljenost da svi damo maksimalan doprinos da što bolje uvežimo, koordiniramo, zajednički damo odgovore na sve sigurnosne izazove i sigurnosne prijetnje. Je li to nije problem između entiteta, odnosno recimo policijske agencije u entitetu Republika Srpska i drugom entitetu Federacije? Je li to bio problem između kantona u Federaciji ili nešto treće? U ova dva slučaja bio je različit pristup policijskih agencija sa cijelog područja Bosne i Hercegovine. To je jedan od razloga moje ostavke, osim ovo što sam rekao, jeste i uslovi u kojima direkcija radi. Ja hoću da se to jasno kaže, da nismo imali podršku. Dakle, ni nadležnih tijela da obezbijede, bez obzira što je situacija teška, budžetsku, financijsku pomoć da se direkciji riješe ključna pitanja. Od popunjenosti, mi smo popunjeni manje od 65%. Od opremljenosti, 40-tak policajaca naših koje smo mi u takvoj nepopunjenosti uspjeli izvući iz poslova i zadataka da trpe objekti drugi koji se mi smo nalazili za sigurnost diplomatsko-konzularnih predstavništva, su bili opremljeni zaštitnom opremom da mogu iole odgovoriti zadacima onakve situacije kao što je bila 7. Mi smo imali u samom startu, na početku, protesta 100 policajaca, direkcije je bilo tamo. Od toga je njih 40 bilo opremljeno, ono su ostali bili dakle spremni. Svaki onaj kamen je bio ugrožavanje života. Svaki onaj kamen je mogao ubiti ili policajca ili nekog od učesnika demonstracija. U jednoj od zemalja bliskog okruženja prije nekoliko godina kad su bili protesti koji su se prerasli u jedno rušilačko, vandalsko ponašanje, isto je tako bilo jedno ugrožavanje sigurnosti policajaca bacanjem kamenom. Tužilaštvo te zemlje je svaki taj kamen koji je bačen prema policajcu kvalifikovalo kao pokušaj ubistva. I to u stvari jeste da je pogodilo policajca u glavu ili učesnika demonstracija, on ne bi preživio. Policajci su nečija djeca. Policajci su nečiji roditelji. Policajci nisu glineni golubovi. I ova država i nadležni organi treba da daju podršku policiji da radi svoj posao, da osude huliganstvo, a da stvore uslove, i policija je uvijek tu na prvom mjestu, da ljudi mogu na miran, dostojanstven način iskazati svoje nezadovoljstvo stanjem u društvu i tražiti poboljšanje. Sad kad ste kod podrške, da vas pitam, zašto specijalna jedinica Državne agencije za istrage i zaštitu u vrijeme protesta nije bila kod zgrade predsjedništva Bosne i Hercegovine, to se pita javnost? Specijalna policijska jedinica SIPE je tražena. Vi ste tražili? Rečeno, tako je. Rečeno je da nemaju zakonske nadležnosti da je pošalju. Iako je to državna, zgrada državnog predsjedništva? Da vas podsjetim. Član 11 Zakona o Direkciji za koordinaciju policijskih tijela i o agencijama za podršku policijskoj strukturi Bosne i Hercegovine decidno kaže da
policijska tijela Bosne i Hercegovine i sva druga tijela u Bosni i Hercegovini, dakle to mogu podjeti sve policijske agencije u Bosni i Hercegovini, su dužne pružiti pomoć na zahtjev direkcije u obavljanju poslova iz nadležnosti direkcije. Isto kao što i direkcija dužna pružiti njima na njihov zahtjev pomoć u obavljanju poslova iz njihova. To je zakon decidan. Nije razrađen da se predviđaju sankcije, odnosno odgovornost za koga. Ali dakle, zakon je vrlo jasan i pravni okvir je tu. S druge strane, SIPA nije nadležna samo za istragu krivičnih dijela. SIPA je nadležna i za sprečavanje krivičnih dijela. I zaštitu. Tako je, za sprečavanje. A ovdje se radi o krivičnim dijelama tužilaštva. Ja neću da se miješam u nadležnost tužilaštva. Hoće li tužilaštvo kvalifikovati ova dijela kao napad na ustavni poredak, ometanje rada pravosuđa i policije ili udruživanje radi vršenja krivičnih dijela? To je nadležnost tužilaštva. Ali nadležnost SIPA nije samo istrage, nego i sprečavanje krivičnih dijela. Dakle, potpuno je sigurno i nema dileme da je bilo zakonskog osnova, da je bilo bolje da se... Šta vama govori ta činjenica što, dakle, direktor SIPA, Agencije za istragu i zaštitu Bosne i Hercegovine, nije htio odgovoriti na vaš upit? Rekli ste mi u pripremi ovog razgovora, dva puta ste ga zvali, jednom usmeno, jednom pismeno, službeno, kad vam je odgovorio da nije nadležan. Kako to mi moramo biti realni. I ja hoću da budem jasan, da budem nedvosmislen. Mi oficijalno kad nastupamo, kad razgovaramo, kad imamo konferencije za medije, kažemo saradnja između policijskih agencija u Bosni i Hercegovini na izuzetnom nivou vamo tamo. U stvarnosti to nije tako. Svi su verbalno za saradnju, a kad se desi ovakve slične stvari, svi bi da se zatvore u svoje atare, da budemo mi svi veliki šefovi, veliki direktori i da ne diram niko u moje, niti sam spreman da dam doprinos u opštem nekom smislu, generalno, da stvari idu naprijed, da se efikasnije rješavaju sigurnosni izazov. To je, ogorčen sam na takvo stanje, na uslove o kojima radi direkcija, o kojim memoranduma, na sporost u rješavanju nekih ključnih pitanja kad je u pitanju direkcija i naravno odgovornost zbog kog svega se desilo što ja kao direktor direkcije koja je nadležna za sigurnost objekta predsjedništva i štićenih ličnosti nisam ispunio zadatak da sam ga sačuvao. Mada je direkcija jedino sačuvala objekat. U jednom momentu grupa najekstremnijih demonstranata je probila kordon policije i upala u zgradu predsjedništva. Za 10 minuta su oni dislocirani odatle od strane policajaca direkcije. I više u objekat predsjedništva nije niko ušao. Objekat je u večernjim satima zapaljen svana koktelima. Istraga će, ima dovoljno materijala, siguran sam da se sve to rasvijetli, da oni koji su to eventualno organizirali, koji su to uradili, da će biti identificirani i da će odgovarati. A što vi mislite, imali politike u ovome, zašto policijske agencije koje su trebale nisu odgovorile? Niti na vaš poziv, niti dakle, na ono što je bila njihova službena i ustavna dužnost. Ne mogu, ne želim ja da špekulišem dok se sve ovo što se radi na utvrđivanju činjenica od strane nadležnih organa ne završi. Gospodine Salimoviću, jeste li tih nekoliko kriznih dana, naročito 7. februara, imali kontakt sa ministrom sigurnosti Bosne i Hercegovine, gospodinom Radončićem, i koliko vam je on pružio podršku u vašim nastojima da uvedete red na ulice širom federacije? Bio sam u kontaktu s ministrom Radovićem tam dan, kao i sa kolegama iz federalnog MUP-a. Kantonalna policija s svojim starješinama je bila na licu mjesta cijeli dan, vi ste vidjeli tamo i to se zajedno radilo. Razmjenjivali u stvari svoje informacije o onome što se dešava na terenu. Jeste li od ministra imali podršku? Ministar nema operativne nadležnosti za upravljanje policijom, ali Ministarstvo sigurnosti je nadležno za koordinaciju sa Ministarstvom unutrašnjih poslova u Bosni i Hercegovini. Da li je to preciznije razrađeno i da li kako u praksi funkcioniše, ja o tom ne bi znao. Jeste li vi osjetili da su oni koordinirali na onome što se moglo vidjeti na terenu? Ja nemam zvaničnih tih informacija. Na terenu je stanje bilo tako kako je bilo. Jesu li te nadležnosti toliko sporne?
Ma nadležnosti i pravni okvir je takav da omogućava sasvim dovoljno prostora za zajednički koordiniran nastup i reakciju na sve sigurnosne izazove u Bosni i Hercegovini. Bitna je volja i opredijeljenost. Policijski sistem njemački je decentraliziran koji kod nas. Ali je tamo svijest i policajaca i odgovornih predstavnika u vlasti na tom nivou da nema dileme, ova pokrajina, ono što procijeni interes da je mora biti zajednička reakcija na sigurnosne prijetnje ili izazove u određenom prostoru, u određenom vremenu, tu nema nikakve dileme. I mi, ako i kad dostignemo takav stepen i takvo shvatanje i takvu odgovornost, onda neće biti nikakvih problema da ne razgovaramo o posljedicama, nego da se neke stvari urade i u prevenciji. U ponedjeljak je zgrada predsjedništva Bosne i Hercegovine također evakuisana. Vrh federacije je evakuisan, sugerisano im je, kako su rekli, da im se opet ne može garantovati bezbjednost. Jeste li im to sugerisali? Pojedini mediji su objavili da je po nalogu direkcije da članovi predsjedništva i uposleni u predsjedništvu su evakuirali. Direkcija je odmah reagovala kad su te glasine objavljene i poslala čak i pismeni demanti saopštenje. I pored toga ga pojedini mediji nisu objavili. Hoću da vam govorim u kakvom mi ambijentu živimo i koliko zaista ima objektivnih, neovisnih, nepristrasnih medija koji hoće i žele da objektivno upoznaju javnost, a ne da dolijevaju ulje na vatru ovako teškoj i složenoj situaciji. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik sinoć je izjavio da su njegove bezbjednosne agencije njega obavijestile da je bilo namjera da se nemiri recimo na nekim gradovima prenesu recimo u Doboj iz Tuzle u Bijeljinu, ali da je to spriječeno. Jeste li vi imali takvih podataka? Ja zaista ne raspolažem tim informacijama. Niti sam s nekim, u kontaktu sam sa kolegama, niti sam s nekim došao da informacija da njihove agencije imaju te informacije i ne bi špekulisao niti komentar sa izjave javnih zvaničnika. Jesu li vama dostupne sada obavještajni podaci naš bosansko-hercegovačke državne obavještajne agencije o tome što se sada dešava? Pa, koliko uvid sad trenutno ima tu ono što se eventualno može desiti? Sve agencije u Bosni i Hercegovini koje su nadležne za sigurnost, dakle i policijske obavještajne, dužne su da razmjenjuju međusobne informacije ono što imaju, a što se tiče nadležnosti jedne ili druge agencije da razmjenjuju informacije. I u ovom trenutku, dakle, mi nemamo informacija od strane drugih agencija o nečemu što bi ukazivalo na određena konkretna ponašanja i aktivnosti u ovim danima, danas i u narednim danima. A kako vidite izjavu visokog predstavnika Bosne i Hercegovine Valentina Inska da bi eventualno trupe Europske unije mogle doći u Bosnu i Hercegovinu ukoliko se nasilje nastavi? Ne bih ja komentarisao izjavu visokog predstavnika, ali sam siguran da oni pažljivo prate sve ovo što se dešava ovdje, da imaju objektivne informacije i očekujem od njih kao čovjek, građan nove zemlje, da daju adekvatan doprinos prevazilaženju i stabilizaciji ovog stanja. Kako vidite ove reakcije stranih ambasada Sjedinjenih Američkih Država? U kontekstu ovog što sam rekao, svi treba da daju doprinos i vrlo su dobre i jasne takve poruke. Da, podrška mirnim protestima i iskazivanju nezadovoljstva na civilizacijski način, stop nasilju, rušilaštvu i huliganskom ponašanju. Evo da vas pitam još pred kraj. Bilo je optužbi da je policija prekoračila ovlaštenja, da su vršena hapšenja nasumice, da su premlaćivani maloljetnici zatvoreni. Ko će kako utvrditi te činjenice? Sve policijske agencije, dakle i ove čiji su pripadnici neposredno učestvovali u ovim aktivnostima, imaju vrlo profesionalne jedinice za unutrašnju kontrolu i profesionalne standarde. Svaki pojedinac
koji ima elemenata da podnese tu pritužbu, neka bude sigurna da će se to profesionalno istražiti, utvrditi činjenice oko toga i to se zna da se u skladu sa onim što se utvrdi, ako bude elemenata odgovornosti, da će se poduzeti mjere. Gospodin Salimoviću, hvala vam puno još jednom za ovaj razgovor i što ste odvojili vrijeme za Al Jazeera. Hvala i vama na mogućnosti da se vašim cijeljenim gledateljima obratim u ovom dosta složenom trenutku. We ask the question, what is needed in the world?